Zapravo ovaj prvi korak je taj da mi pričamo prvo o programu i moj kolega i ja ćemo i danas ispričati da je taj dolazeći period upravo taj da preko poljoprivrednih stručnih savjetodavnih stručnih službi, preko opština, preko gradova, preko mesnih zajednica ćemo doći do svakog poljoprivrednog proizvođača i blagovremeno, da kažem, od konkursne dokumentacije, preko PowerPoint prezentacija tačno, decidno objasniti kakve će biti konkursi, kakve su mogućnosti, da svako od njih tačno zna kakve dokumentacije ćemo tražiti na osnovu kojih mogu da ostvare te podsticaje. Ovo treba predstaviti poljoprivrednicima, naime, jako izbirokratizovano, uslovno rečeno, znači Evropa mnogo više papira traži da se sve po propisima radi, znači sve građevinske i ostale dozvole, znači moraju biti u skladu sa zakonom i ovo je prilika da poljoprivrednicima podignemo pažnju, da obrate na detalje, znači da, da se mogu pripremiti, da korektno pripreme projekat, da zamisle šta hoće da rade, koliko mogu sredstava da ostvare, da privuku svoje gazdinstvo i koji su uslovi. Naime, svako mora sopstvena sredstva da uloži, da li kredite, da li pozajmice ili lična svoja sredstva, ali svoja sredstva mora svakako da uloži da bi na kraju mogao povratiti 60-70% iz evropskih fondova. Ovo nije samo jedna edukacija, ovo je ozbiljna, vrlo ozbiljna promjena u načinu ponašanja i poslovanja što se tiče naše poljoprivrede i ruralnog razvoja. Ovo moramo objašnjavati poljoprivrednicima vrlo dugo, vrlo intenzivno pripremati, izlazit ćemo i na sela, znači i tamo će umjesto edukacije vršiti. Međutim, problem je u tome da dok ne dignu ruke, znači oni koji su zainteresovani, dok se ne jave, ne znaš kome treba pomoći. Znači, to je jedna od mogućnosti kako da napravimo povezanost između poljoprivrednika i institucija, zapravo da bi ostvarili pravo na pomoć.